predsednik opštine Novi Bečej Saša Maksimović potpisao je danas u ime lokalne samouprave ugovor sa predstavnicima Rukometnog saveza Vojvodine o organizaciji finalnih utakmica Kupa Vojvodine u sportskoj hali u Novom Bečeju, koja će najverovatnije biti odigrana 18. decembra u ženskoj i muškoj konkurenciji. Svaka organizacija događaja koji može da se iskoristi za promociju Novog Bečeja i Novobečejske opštine, a uz ulaganje malih novčanih sredstava, dobro je došla, smatra Maksimović. Ako želite da imate status varoši, ako želite da imate status u nečemu bitnom, vi morate, ne možete se organizovati direktno na sam lokal, morate koristiti svaku moguću priliku da privučete što više ljudi koji su regionalno okrenuti prema Novom Bečeju ili treba da budu okrenuti prema Novom Bečeju, da li na nivou pokrajine ili na nivou Republike. Dakle, ovo je odličan, Kup Vojvodine je odličan način da privučemo, dakle, u ovom slučaju regionalno, ali tako, i takmičare, i medije, i na kraju krajeva i neke od tih sportskih turista da posete Novi Bečej. Maksimović je ugovor o organizaciji finalnih takmičenja potpisao zajedno sa generalnim sekretarom Rukometnog saveza Vojvodine, Slobodanom Višekronom, koji je potvrdio da su finala Kupa Vojvodine do sada održane u Subotici, Bečeju, Odžecima, Pančevu, Rumi, Jaši Tomiću, Novom Sadu i drugim mestima. Cilj je da se promovišu manje sredine, ali u kojima je prisutan i razvoj rukometa, kao što je Novi Bečej, istakao je Višekruna. Došli smo na ideju da bi to mogao da bude Novi Bečej. Na zadovoljstvo nas iz Rukometnog saveza Vojvodine, lokalna samouprava na čelu sa predsjednikom Sašom je prihvatila tu našu inicijativu i mi smo danas potpisali ugovor. Poznato je da Novi Bečej ima klub u Super B ligi, da klub igra zapaženu ulogu u tom rangu takmičenja. Ono što nas posebno raduje, oni su počeli da razvijaju rad sa mlađim kategorijama, jer to je put gde će doći do još kvalitetnijih i boljih rezultata. I odigravanje ovoga kupa će, se nadamo, doprineti da neki novi klinci zavole rukomet i da se podigne još na veći nivo i da jednog dana i Novi Bečej možda uđe i u najviši stepen takmičenja. Potpisivanju ugovora u zgradi lokalne samouprave u Novom Bečeju prisustvovao je i Vladimir Knežić, predsednik takmičarske komisije Rukometnog saveza Vojvodine, koji je istakao činjenicu da je Kup Vojvodine najmasovnije takmičenje u rukometu, u kom učestvuje skoro 100 ekipa. Krenulo je 9. oktobra, znači upravo na današnji dan, i nakon toga nam sledi 16. finala, osmina finala i tako dalje do onoga što bi rekli šlaga na tortu, a to su finalne utakmice Kupa Vojvodine. To će sigurno predstaviti jedan praznik kako rukometa, tako i generalno kao manifestacija koja će Novom Bečeju doneti sigurno prisustvo i rukometnih radnika i ostalih ljubitelja ostalih sportova. I sigurno će tog dana biti skrenuta pažnja javnosti na Novi Bečej. Na značaj organizacije Kupa Vojvodine na rukometu u Novom Bečeju osvrnuo se i predsednik rukometnog kluba Jedinstvo Matija Kovač. Pa evo, već nekoliko godina rukometni klub beleži neke svoje najveće uspehe praktično u istoriji. Krenulo se sa finalom Kupa Vojvodine u Rumi pre nekoliko godina. Od tada kreće ta uzlazna putanja naše kluba i iz 4. ranga od dolazak u 2. rang takmičenja u Srbiji. Puno znači odigravanje finale Kupa Vojvodine u saradnji sa Rukometnim savezom Vojvodine i mislimo da će to biti još jedna od velikih uspeha ovog našeg, ajde kažemo, rukometnog sveta generalno i tog nekog sportskog ambijenta koji se neguje u Novom Bečeju, jedne prelepe hale koja je, evo, igramo od Velike Plane do severa Srbije, tu do Bačke Palanke, i zaista mislimo da imamo jedno od najlepših i najuređenijih dvorana i bit će prilika i nju da afirmišemo i promovišemo.